Neću glasati ni za koga. Svi su isti, svi su nas prevarili. Niko ne radi. Niko se ne brine o interesima građana. Svi su nas slagali. Svi su na izborima davali lažne obećanja. Ma neću ni izaći na izbore. I ove godine i ovih izbora ista je priča. De god sretnete bilo koga i kaže na način, kao što sam rekao, neću ni izaći na izbore. Svi će reći, naravno, neću ni ja. A ako se neko usudi da bude hrabar i kaže izaći ću na izbore, većina će reći gdje ćeš na izbore? Pa za koga? Svi su isti. Kampanja je napravljena u Bosni i Hercegovini od strane vladajućih nemoralnih stranaka i režimskih medija putem naručenih anketa upravo ovakva da bi obespravljene i razočarane građane udaljili od izbora. Da bi bili moderni kao što je sada, već stav većine građana, 60% nekih koji ne izlaze na izbore da bi bili moderni i ne izašli ni ovaj put na izbore. Zašto je to tako? Zašto to rade vladajuće nemoralne stranke režimske mediji? Upravo zato da bi vladajuće stranke putem svog ogromnog biračkog aparata, a radi se o ogromnom broju ljudi, evo nedavno su nevladne organizacije prezentirale da je 25.000 uposlenih u razne institucije, a iz stranačkih kadrova, dakle, imamo njihove porodice, pa rođake, pa prijatelj, to je prilike pola miliona birača tih pola miliona birača će izaći na izbore i glasati za sebe da bi isti vladali. Onaj ko ne bude glasao, ko bude moderan i ostao kod kuće, on u stvari indirektno, ali direktno glasa za vlast, jer nije svoj glas Nije svoj glas uprostavio toj glasačkoj mašini na nemoralnih stranaka. U izbornoj kampanji je kasno predstavljanje. Ko pokušava na taj način dobiti glasove, ne treba niti zaslužiti da iko glasa za njega. Bez obzira da li bio dobar ili ne, Bos je bio pod embargom javnog RTV servisa. Od 2006. godine do danas ni 10 sekundi nismo imali predstavljanja. Postojimo jedino, zahvaljujući medijima na ovom kantonu, RTV7, TVTK, nekoliko internet portala. I to je jedino što smo imali priliku da prezentiramo svoj stav. Ostalo je pod apsolutnim embargom da bi predstavili da nas nema, da ne postojimo, da ne treba niti glasati za nas. To je zato što nas se boje. Žele nas ukloniti sa izbora jer znaju način na koji djeluje BOS, evo već 20 godina je prepoznatljiv. Nismo se nikada nikome prodali. Niko nas nije uspio kupiti ili niti preprošiti. Uvijek smo bili onakvi smo, od kada smo se osnovali, djelovali u parlamentima kada ste nas mogli vidjeti. Sada smo u drugačoj poziciji. Na ovim izborima ne nudimo samo opozicijonu priču kao što je to bilo da sada jači smo bili nego bilo ko. Sada nudimo nešto što nema nijedna druga politička stranka. Nudimo činjenicu da se ne stidimo što smo dio vlasti. Evo u Tuzli jesmo dio vlasti, parlamentarne većine u Tuzli. Način na koji smo se odlučili da prihvatimo razlog jeste isključivo da bi pokazali da može biti drugačije. Da može vlast djelovati na određenom poruću drugačije, biti moralna, efikasna i korisna za građane. Dokaz jeste izvještaj o radu opštinskog vijeća za prošlu godinu. Novi još nije završen, bit će on još mnogo bolji. Ali činjenica da je u tom programu evidentirano da smo trebali uraditi 83 tačke za godinu dana dnevnog reda. Ostali parlamenti naprave pola ili ako naprave nešto više od pola kažu da su odlični. Mi smo umjesto te 83 tačke uradili 622 plus kolegi vijeća koji je bar još 20% uradio više između sjedinca vijeća. Dakle, 10 puta više je vijeće radilo. To je bio naš uslov da uđemo u zakonodavnu vlast Tuzle. Da nametnemo svoj način djelovanja rada, obaveze djelovanja svih. Uspjeli smo to uraditi kako ne postoji bilo gdje u bilo kojem zakonodavnom tijelu u BiH. Imamo jedinstvo izvršne zakonodavne vlasti, jedinstvo rada i pozicije i opozicije. Dakle, ovaj hiperaktivan rad svih političara, odnosno svih političkih stranaka u općinskom vijeću Tuzla, rezultat je našeg zativa, našeg angažmana. Uradili smo ono što niko nije uradio dostavili smo izvještaj o svim direktorima javnih prezveća ustanova, javno na vijeće. Tražimo reviziju izvještaja, odnosno reviziju plata i svega ostalog. Tražimo kao vijeće brojne odluke donosimo da u interesu svih građana dijelimo na području Bosne i Hercegovine. I u tome smo ispjeli. I evo na kraju želimo to što radimo u Tuzli, prenijeti na sve nivoje zakonodavne vlasti prvo na Skupštinu Tuzlatskog kantona. Tu sam svakako i noslac liste i tu svakako kroz tu instituciju mogu biti čak birani i u parlament federacije u Dom naroda. Iz toga moguće i Dom naroda Bosne i Hercegovine. Želimo Tuzlu preniti na cijelu Bosnu i Hercegovinu, natjerati da rade i na kraju poruka svema vama. Izbori se, glasaj za Bosnu.